U sklopu redovnog održavanja lokalnih puteva u opštini Šid otpočeli su radovi u delu ulice Majke Jevrosime. Ovim će biti popravljen kolovoz, a ujedno zamenjeni i nivelisani postojeći slivnici atmosferskih voda. Do kraja godine predviđeni su još neki radovi koji zavise od priliva finansijskih sredstava. Mi nastavljamo sa radovima u ulicama Majke Jevrosime, Veljka Vlahovića, pa pravimo krug sve do Omladinske ulice. To su jedne od frekventnih ulica u našem gradu i kolovoz u ulici Veljka Vlahovića proširujemo na 5 metara. U ulici Majke Jevrosime postavljamo slivnike za atmosfersku odvodnju i nivelišemo postojeće šahte na novu visinu, pošto posle ovih pripremnih radova sledi preslačenje ovih ulica novim slojem asfalta. Tako da ćemo u narednom tom periodu spojiti ceo taj deo zajedno do Omladinske ulice presvući sa novim asfaltom. Takođe u narednom periodu planiramo saniranje i svih udarnih rupa na teritoriji opštine Šid, kao i uređenje putnog pojasa, skidanje bankina i košenje na lokalnim putevima koje mi održavamo. Predviđeno je da navedeni radovi budu završeni u toku narednih 10 dana, a radove izvodi preduzeće Katago iz Rume.